Ulazak naših jedinica 21. augusta 1994. godine u Veliku Kladušu značilo je definitivno krah neprijateljske ideje da se Bihaćki okrug riješi pomoću Fikreta Abdića i ubrzao već ranije direktive vrhovnog neprijateljskog vodstva za prenošenje težišta borbi naspram Bužima. Moglo bi se reći da je 505. Bužimska brigada bila za mnogo šta kriva i neprijateljima i domaćim izdajnicima, te je lahko zaključiti zašto je ratni zločinac Mladić izabrao baš 505. Bužimsku brigadu za metu svojih najelitnijih jedinica. Skupio je zločinac, kako i sam reče, najbolje što je u tom trenutku mogla izdvojiti vojska Republike Srpske, oko 12.000 vojnika u rejonu Suhe Međe, te je 5. septembra 1994. godine počeo sa operacijom Breza 94. Cilj operacije bio je slomiti 505. Bužinsku brigadu, kičmu 5. korpusa, a potom poraziti ostale jedinice 5. korpusa izbijajući iz pravca Bužima cazinskom gredom u rejonu aerodroma Željeva. Ovako bi se okrug rasikao na dva dijela, gdje bi u sjevernom dijelu bio ustoličen Fikret Abdić, a sa Bužimom i Bihaćem bi se vjerovatno desilo isto što i sa Srebrenicom. Od 5. do 12. septembra četnici i Mladić su krvnički i besomučno pokušavali probiti linije odbrane 505. od Baštre preko Banjana i Ćorkovače do Radoča. Upotrijebili su, osim aviona, sve što su imali, uključujući helikoptere i bojne otrove. 12. septembra, ponedjeljak, Bužimljanin i Bužimljani su iznova pokazali i dokazali da u tom trenutku ne postoji na ratištima Bosne i Hercegovine jedinica ravna njima, pa makoliko puta i brojnija bila. Prethodnih dana otkrivene su slabe tačke agresora, a vjerojatno je najslabija bila četnička samouvjerenost u nepobjedivost srpske vojske. Kada je u jutarnjim satima 12. septembra 1994. godine četnički komandant bio ubijeđen da je uspio, čelni tenk četničke vojske probio je linije odbrane na Sipu, odjeknu tekbir za njegovim leđima na Šajrovači i na Karovači, te junačine dadoše put pod noge. Teško da je naći u novijoj historiji muslimana uopšte očitiji primjer kada se obistinila vječita poruka muslimanima. Ako vas bude odlučnih 10, pobijedit ćete 100, a ako vas bude odlučnih 100, pobijedit ćete 1000. Sa 500 boraca u napadu protiv 4500 pripadnika neprijateljskih elitnih jedinica, teško da je zamislivo da je moguć uspjeh. U Brezi je ranjen ratni zločinac Mladić. Poražene su elitne jedinice vojske Republike Srpske, Panteri, Mauzeri, bataljon vojne policije 1. krajiškog korpusa, elitni bataljoni 6. Sanske, 5. Kozaračke i 43. Predurske brigade. Izbačeno je iz stroja oko 360 četnika. Zaplijenjen veliki ratni plijen, između ostalog jedan tenk T-55. Propao je plan neprijateljskog rukovodstva da pokori Bihaćki okrug i na taj način spoji dvije srpske paratvorevine, Republiku Srpsku i Srpsku krajinu. Ja pohvaljujem prije svega 505. Vitešku brigadu, koja je i danas dokazala svoju moralnu čvrstinu, svoju vojničku sposobnost, tako da je u jednom snažnom protivnapadu odbacila neprijatelja sa ove naše teritorije i mi smo sada izbili na granicu Bosne i Hercegovine i Hrvatske, tako da je neprijatelj poražen na ovom prostoru, potučen, što se kaže, do nogu, a ne znamo gdje je general Mladić sa svojom svitom. Evo, još jednom s ovog divnog mjesta vidimo i čuju se u daljini pucnji naših boraca koji su ovdje postigli zaista jednu od, možemo reći, poslije Velike Kladuše, najvećih pobjeda u našem okrugu.